أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Kao što je bio najavljeno večerašnje predavanje, znači rekli smo da ćemo držati govoriti o nekim osnovama koje ukazuju, koje čovjek mora imati kod sebe kada je pitanje istiqamet, to je pridržavanje pravog puta. Ne znam da li vam je ovakav naslov najavljen, nije odbitno, nije važno, u svakom slučaju večeras ćemo znači govoriti o ovoj temi. Pa ćemo početi sa hajtima gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا oni koji kažu naš gospodar je Allah, a nakon toga drže se pravog puta. Kaže Allah ثم استقاموا, nakon toga istiqamu. Šta znači istiqamu? Šta znači drža se pravog puta? Šta je istiqamet? Od sve kad ko bude koristio riječ istiqamet, znači misli se na, prije svega vraću istiqamet je spoznaje Allahove vjere, zapam to dobro, spoznaje Allahove vjere i pridržavanje te iste. I pridržavanje te iste vjere. To je istiqamet. I to je istiqamet. I kad budem rekao ovo govorio, znači istiqamet, istiqamet, znači misliš na ovu riječ. Dobro. Gledajte ovo. Čovjek, može se desiti da čovjek vidio, recimo, spoznaja i pridržavanje toga. Može se desiti da čovjek spozna Allahu vjeru. Može. Ali da se ne pridržava. Jel' tako? Može. Ali da se ne pridržava. Da li je na istiqametu? Nije. Može se desiti da se čovjek pridržava neke vjere, ali da nije spoznao pravu vjeru. Opet. I s druge strane, opet nije. Opet nije. Može se desiti da čovjek je spoznao pravu vjeru i da se drži prave vjere, ali opet da mu zafali nešto. Šta? Iskren. Imao iskren u tome. Iskren u tome. Znači, spoznao... Bravo. Isto tako. Ali moraš i vidjeti na tome. Što znači istiqamet do smrti. Istiqamet do smrti. A rekli smo istiqamet. Spoznaje Allahu vjeri i da se čovjek podržava Allah s.a. vjeri i još je vam davali zadnji dodatak, sve dok dobro. To je naša pojenta, to je naš smisao života na ovom svijetu, braću. Allah mi zna mnoge ljude, zna mnogo braću i sestre koji su spoznali Allahu vjeru i klanjali, danas su daleko od Allahu vjeri. Zašto? Možda upravo iz razloga da nisu obratili pažnju na ove temeljne stvari koje ću ja večera spomenem kada je u pitanju istiqamet. Druga stvar, morao se nešto pitati od prošlog dersa. Rekao sam da zapamtite. Koje su četiri stvari, kada govorili smo da je najvažnija stvar da čovjek sretni, da stekne Allahovo zadovoljstvo. Pa smo ukazali na četiri stvari. Koje su? Reci auto. Reci jedno, ne mora kaći jedno slučajno. Da čovjek traži Allahovo zadovoljstvo. Da traži Allahovo zadovoljstvo. Druga. Da slijedi Allahovo zadovoljstvo. Smiju reći, ako ste jedno rekao, stvar nemoj drugu ti zavljati. Da slijedi Allahovo zadovoljstvo. To je, što znači da slijedi Allahovo zadovoljstvo? Da bude iskren i da ispravljate. Što znači da slijedi Allahovo zadovoljstvo? Da radi one stvari s kojima je Allah zadovoljan. To je znači da steče Allahovo zadovoljstvo. Da radiš nešto što Allah voli da radiš. Dobro, treća stvar. Ti si rekao, oj, ne možeš više pričati. Nisi, ajde reci. Ali nisi potrebio. Iako to osnove ima, to što si rekao. Da sedi, vjerovijesno. Reci. Da žuri. Da žuri, u tome. Da žuri u stecanju Allahovo zadovoljstvo. I četvrta stvar. Ne možeš ti, ne možeš ti. Primjer. Ne možeš ni ti. Ali si rekao, ja ću nis da možeš. Da ima uzre, gleda uzre koji istekli Allaha za to, što to prije svega ko? Vjeznici, poslovnici, vjeznici, a nakon toga sahabi drugih poslovnika, sa Allaha nije samo. Zadovoljstvo koje se veže za Allaha, što smo rekli isto, imaju dvije vrste zadovoljstva. To je bilo na kraju predavanja, sjećate se. Prvo je spoznaja. Dva je bilo. Da. Jeste, dva je bilo. Bile su dvije stvari. A... Koji su? Pa spoznaja Allah. Mm. Zadovoljstvo. Jedno što danas. Ni jedno, ni drugo nije tačno. A da čovjek bude zadovoljan da mu je Allah gospodar i... Da čovjek bude zadovoljan. Bravo, Allah ti radi. Da čovjek biva zadovoljan sa Allahom, prva stvar,
i da bude zadovoljan sa stvari, sa onim što mu dolazi od Allaha, to je sa Allahom. Sljedeći put ću vas opet opitati. Vraćamo se na istiqamet. Jel smo, šta? Spoznaja, izliječenje i umiranje na tome. Vraću istiqamet. Je zadovoljstvo, to je sreća ovoga jednoga svijeta. Sreća ovoga jednoga svijeta. I stvarnost istiqameta, gledajte, stvarnost tog istiqameta se ogleda samo u jednoj stvari, kada će da me marili druge stvari, a to je stvarnost istiqameta, braćo, se ogleda i u tome da se čovjek samo vatre spasi. Znači čovjek da se drži u istiqameta, da se samo vatre spasi, vrijedi. A zamislite još, taj istiqamet pogledaj za svoj šta? Da uđeš u Allahov džennet koji je Allah subhanahu wa ta'ala pripremio i da stekneš Allahov zadovoljstvo. Sad me vrijedi? Čuvaj vjeru. Čuvaj vjeru. Zato ćemo spomenuti neke osnove. Ali isprije toga ćemo spomenuti neke govore određenog broja selefa. Određeni ljudi koji su objašnjavali šta znači kad Allah subhanahu wa ta'ala kaže ثُمَّ اسْتَقَامُوا i nakon toga drže se pravog puta, kaže Abu Bekr هُمُ الَّذِينَ لَمْ يُشْرِكُوا بِاللَّهِ شَيْئًا. To su oni koji ne pripisuju Allahu sutruk. To znači istiqama. Znači, božava sam Allah. Kaže Ibn Abbas, to su oni koji su na šahadetu Allah ila ila Allah. Kaže Omer ibn Khattab, lem jarugu ravagani tha'alim. Tha'alim. Kaže, nisu ono kao zavarivali, ne zavaravaju kao što zavaravaju lisice, ono, ne izmiču se kao što se izmiču lisice. Kao što da kaže iskrenost Allaha, vjerit ću veći. Ibn Abbas isto kaže, istiqamu ala edai faraidihi, to su oni, kaže, koji drže se pravog puta u smislu, ispunjavaju obaveze, Allahove obaveze. Ebu Lali kaže, to su oni koji se iskreno vjeri i samome djelu prema Allahu. A Katada kaže, to su oni koji se pokoravaju Allahu. Ja vidim, ja govor sada tako za pitanje, šta je to istiqam? Prvo pravilo koje ćemo ćemo spomenuti, to je, da je istiqam, zapišite vi da je spravio. Sljedeći put i niću vam pitati. Deset pravila. Prvo pravilo jeste da bojan ili osnova, ne mora biti pravilo, ali jeste i pravilo osnova jedne i drugoj stvari. Da je istiqamet dar i poklon od Allaha subhanahu wa ta'ala gospodara svjetova. To je dar i poklon od Allaha subhanahu wa ta'ala gospodara svjetova. A tu gledaš tako? Aleksalam. Gura, aleksalam. Naime, čemu se radi? Allah subhanahu wa ta'ala u mnogim ajetima u svojoj knjizi. On je taj koji nama opisuje i govori kako je uputa Allahove subhanahu wa ta'ala ruci. Da Allah subhanahu wa ta'ala da njegovu ruci u stvari sve, je svaka stvar, pa čak i sama srca njegovih robova. Allah subhanahu wa ta'ala taj koji odvodi u zavodu, Allah subhanahu wa ta'ala taj koji upućuje. Dobro. Šta je sad poenta? Allah je taj koji upućuje, koji ostavlja u zavodu. Koga? Koga upućuje, a koga ostavlja u zavodi? Da li možemo ovako reći? Onaj koji je zaslužio da ga uputi, njega šta? Upućuje. A onaj koji je zaslužio zavodu, njega ostavlja u zavodi. Možemo li reći? Možemo li reći? Da li možemo ovo reći? Allah upućuje onaj koji je zaslužio uputu, a ostavlja u zavodu onaj koji je zaslužio zavodu. Zar ovo nije logično? Pravno. Jel pravedno? Jeste. Jeste li vi upućeni? Jeste. Jeste. Međutim, s čime ste stekli Allahov uput? Sa djelima. Sa djelima? Ma niče. Kad je... Pazi, ja vas molim malo što se tiče komentara, neki da se malo smirite. Što se tiče Allahov kadara, mi vjerujemo da Allah... Vjerujemo Allahov kadar. I došlo je da je Allah subhanahu wa ta'ala prije nego što stvorio ova nebesa i zemlju sve ovo, da je prvo stvorio pera. Prije koliko godina? 50.000 godina. I rekao mu, kaže, piši. Šta ću pisati? Piši sve ono što se dešava do sudnjega dana. Između ostalog napisalo je pero, da li će Almir taj i taj vjerovati, da li će Marko taj i taj ne vjerovati, da li će ovaj biti Buda, da li će ovaj biti musliman. Allah je prije 50.000 godina odredio da ćeš ti klanjati. Čime se služi uputu? Čime zaslužio put? Dar od Allaha. Mislim, kroz ovu stvar možeš najviše sad shvatiti kako je stvar uputa. Dar od Allaha, smrnatila gospodara svjetova tebi.
i čuvaj taj dar, taj poklon, taj najskupocijeniji poklon koji ti imaš. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kaže, e sad ovdje je jako bitna stvar, koliko je bitno da čovjek drži istikame. A opet na kraju svega toga sve se vraća Allahu. Kaže, وَلَوْ أَنَّهُمْ فَعَلُوا مَا يُعَذُونَ بِهِ. A da su oni radili ono sa čim su bili upozoravani. Ili ono sa čim su bili savjetovani. لَكَانَ خَيْرَ لَهُمْ, to bi bilo bolje za njih. Nema sumnje da je Kur'an šta? Savjet sam za sebe, uputa o sebe. Kaže, bilo bi bolje za njih da se držali te upute, znači وَأَشَدَّ تَثْبِيْتَ, i to bi još više učvrstilo. Šta ovo znači? Čovjek kad se drži Allahove upute, to njegovo držanje, to njegovo držanje za Allahovu uputu, to jeste. Taj njegov istikamet još više njega učvršuje. Šta je istikamet? Učvršuje samoga sebe. Bježanje od toga, sam sebe uništavaš. Ti čovječe, ili sebi povećavaš ima, ili da ga smanjiš. Ili sebe unapređuješ, ili sam sebe uništavaš. Dalje kaže Allah, ako budeš tako dobar, znači, pa bi mi, kaže, od nas dali, kaže, ogromnu nagradu. Vidi, sam sebe učvršćuješ. Ali na kraju opet Allah Džošan kaže, i mi bi ih uputili na pravi put. Na put mustaqim, ovo je ta istilana. Allah akbar. Kaže Allah, Wallahu yad'u ila dari salam. Allah poziva ka kući salama. Šta je salam? Kući mira. Nekako kratak prijevod. Slab, siromašan. Allah je salam. Allah je savršen, braću. Nema nikakvu makavost. Allah zove ka kući salama, što znači kuća koja je savršena. Braću, mi nemamo pojma za šta živimo. Allah mi. I nismo svjesni Allahove nagrade prema nama ako budemo vjernici. I ako budemo istiqame. Na kraju kaže, da li kaže? وَيَهْدِ مَنْ يَشَاءُ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Ali upući koga hoće, gledaj se ovo. Koga hoće, napravi put. Kaže Allah, مَنْ يَشَاءُ إِلَّهُ يُدْلِلُهُ. Koga hoće, Allah će ga odvesti u zabudu. Koga hoće. وَمَنْ يَشَاءُ يَجْعَلُهُ عَلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. A koga hoće, učinit će ga da bude na pravom putu. Blagodat od Allaha subhanahu wa ta'ala, gospodara svjetova i mnogi drugi ajeti, može da skoči čuj, zbog vremena, Tako, znači, ponavljam, uputa je Allahova blagodat u njegove ruci. I zato od osnovna i temeljni osnova istikameta, od temeljne tvoje spoznaje istikameta, jeste da se iskreno okreneš ka Allahu subhanahu wa ta'ala, tražeći od njega dva istikameta, tražeći da Allah putu. To je osnova, braćo. To je osnova koju se mi moramo vraćati. To je osnova i se vraćava poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A on je najbolji uzor gdje je znao reći ja muqallibul qulub sabit qalbi ala dinik. O ti koji okrećeš srce, subhanallah, okrećeš srce. Naravno, ono nije poređenje. Zamisliš što okreće se, totalno zakrećeš. Znači, naopako, skroz zakreni. Stanje ti se skroz naopako okreni. Kaže, učvrsti moje srce na tvoj vjeri. Ova dova jako bi da vraća. Nemojte zaboraviti. Učvrsti moje srce na tvoj vjeri. Ovo je dova strašna dova. Kaže, Ummu Seleme, pa upita Allahu poslanika, kaže, Allahu poslaniče, zar se srca, kaže, prevrću? Kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da. Ma min halqillahi min bani Adem, min bešer. Nema, kaže, od Allahovog stvorenja, od sinova Adamovi, od čovječanstva. Illa, a da kaže, njegovo srce nije između dva, da njegovo srce nije između, kaže, dva srca, a između dva prsta od Allahovi prstiju. To jest Allah kaže, okreće, fa in sha Allahu azza wa jalla iqame. Pa ako hoće Allah ga kaže, kao ono kaže, ne mogu reći uzdigne, ne misli se nastane, kao uzdigne samo srce, učini ga opstojnim, daj ti mi riječ. Kaže, in sha ezaha, ako hoće, kaže, skrine ga. Stabilno, postoje. Postoje, nije bitno, uglavnom sad ste. Ako hoće, kaže, skrine ga skroz. Allah radi znači. Tvoje srce vrti Allah. Pripazi dobro, kad Allah gleda u tvoje srce, kako je stanje tvoje srce, kako bi ga Allah smutala učvrstio. Dovolj, isto tako Aisha prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem znao spominjati ovu dovu, to jeste započinjati noći namaz. Sa kojom bi dovom počinjao poslanik sallallahu alejhi ve sellem noći namaz? A poslanik sallallahu alejhi ve sellem stalno je klanjao noći namaz. Kaže, Allahumme Rabbe Džibrile ve Mikale ve Israfile, prevodit ću odmah.
vremena. Allahu moj, kaže, gospodaru Džibrila i Mikaila i Israfila, stvoritelju nebesa i zemlje, alimul gajbi wa šahade, onaj koji zna, kaže, poznati i nepoznati svijet. Gledajte kako su jake rečenice, obraća se Allah. Kaže, ti ćeš suditi među tvojim robovima u onome u čemu su oni razišli, a mene uputi onome čemu se razišlo, a mene uputi, kaže, uputi ono onda kada se, kaže, raziđe u istini, bi idnik sa tvojom dozvolom. Kaže, in neke tehdi, e sad ovaj moment, in neke tehdi men tešao ila sirati mustaqim, zaista ti uputiš koga hoćeš na pravi put. A ovom domom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otvarao noći namaz. Ovo su bila vrata noćne namaze. I stalno je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominjao. I ovdje se vidi potreba, stalna potreba, tražimo da Allah smala tala uputu. I ovo, braćo, ovo je jedan od najvećih, najboljih stvari koje čovjek može raditi. I tražiti od Allaha, a što tako Allah smala tala uputi. Dobro, Fatiha. Istiqame, gdje je istiqame tu Fatihi? Ihdi nas i rada u istakljenju. Uputi nas na pravi put. Interesanta stvar. Koliko puta najmanje kažemo u danu i noći? 17 puta. Vidi ovo, 17 puta ti moliš Allah da te uputi na pravi put. Zašto 17 puta? Zbog tvoje potrebe da tražiš od Allahovića. Allah ne treba da ga tražiš. Allah ne treba da ga moliš. Allah to nije potrebno. Ali ti si potreban te dovi. Ali pošto je insan ovakav kakav jeste, znači nemaran, sam sebe bacao propast i Allah zna da si potreban te dovi, kad već nećemo, kad smo nemarni, da pokažemo da dojimo u doma koji dojimo, Allah nas je natjerao da dojimo u domu. Razumijete? Dva puta ti kažeš na sabahu, a ovo je najmije sam kroz farzove, da ne kažem da sunete i noć namaz koje moljaš. Ali ovo je nešto što ono mora ići. Dva puta na sabah namazu. Pa dođe po dan, polovina dana, četiri puta. Pa dođe kraj dana, četiri puta. Uđeš u noć, subhanallah. Koliko puta? Tri puta. Uđeš još dublje u noć. Allah ne bi znao šta sve noć ima sa sobom. I kakva su lava stvorenja u noći. I kako se zlo širi, tepi godi gospodaru putima na pravi put i to četiri puta. Allaho, blagodat prema nama, braća. Robe moje, kad već nijeđeš, ne sad moraš. Zašto? Pa radi tebe opet. Radi tebe opet. Allaho. Stvarno, lampu dat biš ovoj stvari. Već je koliko Allah plemeni prema nama. Kaže, je oslajni temije, ovo sam spomenuo prošli put. Kaže, razmišljao sam najkorisnije dovi, pa sam shvatio da je najkorisnija dova šta? Traženje od Allaha smatala pomoći u stjecanju njegovog zadovoljstva. Traženje od Allaha pomoć. Da ti Allah tražiš pomoć Allah, da ti Allah pomogne da stekneš Allaho zadovoljstvo. Pa sam to našao u kojem ajetu? I jake nabudu i jake nestajim. Samo tebe obožavamo i samo tebe pomoć tražimo. Zašto? Zato da bi čovjek stekao Allaho zadovoljstvo, mora obožavati Allah smatala gospodara svjetova. Sa onim sa čim je Allah zadovoljan. A da bi obožavao Allaha subhanahu wa ta'ala sa onim sa čim je Allah zadovoljan, treba ti Allah pomoći, pa zato kaže samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoć tražimo, to jest tražimo pomoć od tebe u tome da te obožavamo. I samo od njega tražimo. Subhanallah. Allahu akbar. Dobro. Drugo pravilo. Pridržavanje ispravnog menheđa ili pravca. Ili puta. Pridržavanje ispravnog puta. Ovo ću pravilo da preskoči, samo sam ga ovako spomenuo. Pošto stvarno ovo pravilo je drz za se, ovo su predavanja za sve. Ali šta je suština u ovom pravilu? Da se držimo čega? Allah je subhanahu wa ta'ala knjige. Suneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Šta je ovdje jako bitna tačka? Šta je ovdje jako bitna tačka? I da razumijemo Kur'an. I sunet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da nas mnoge sekte tumače Allahu knjigu. I hadise na svoj način, kako njima čefni. Jer kako njima ono, kako njima njihova loka govori. Pusti svoj razum. Da prihvatimo Allahu subhanahu wa ta'ala, slijedimo Allahu knjigu. Sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem i razumijemo Kur'an i sunnet onako kako su je razumjeli prve generacije. Ashabi, tabiini, tabi tabiini, islam kršćanjaci koji su išli na ovome putu. To ti je držanje pravog puta. Ono na čemu je bio imam Ahmed, Ebu Hanifa, imam Šafi, imam Malik, Osvajim Temije, Abdullah ibn Mubarak, tri prve generacije. Naravno, prije svega, sunnet poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, je Allahov knjiga. I ne možeš pogriješiti, ne možeš pogriješiti. Ne možemo pogriješiti. To je držanje pravog puta.
ulaze kod detalji, govore o ajet, kod spominjanja ajeta i hadisa, uzelo bi puno vremena. Dobro, a ja želim da završimo pravilo. Treće pravilo. Da je osnova istiqameta, istiqamet srca. Da je osnova istiqameta, istiqamet srca. Došlo je u hadisima ili u hadisu da čovjekov iman ili iman Allahovog groba neće biti ispravan sve dok ne bude ispravan njegov srce. I ovo je poenta znači. Ovo ti istiqamet. I kažu učenjaci, ako srce bude ispravno, tijelo će se pokoriti. I on te učenjaci porede srce i tijelo kao kaže vladar i vojska. Ako je vladar ispravan, bit će ispravan šta? I vojska. To jest, ako se srce pokori ili vladar pokori, krene pravim putem, sigurno će vojska šta? Krenuti pravim putem. To jest, tvoje srce ti je vladar, a tvoji ostaci tijela su šta? Vojska samoga srca. I tvoje se srce i tvoje se tijelo pokorava onoliko koliko se pokorava tvoje srce. Dobro. Šta znači sad istikamet srca? Šta znači istikamet srca? Iskreno. Znači, a to je istikamet srca znači da čovjek spozna Allah. Da se boji Allah. Srce da se boji Allah. Da srce spozna Allah. Da se srce boji Allah. Da srce veliča Allah. Da srce voli Allah. Da srce se okreće ka Allahu. Da se srce nada Allahu. Da srce dovi Allahu. Ovo je jednu stranu. Od druge strane, i da se srce okrene od bilo koga drugog mimo Allaha. Ovo je istikamet srca. Onog momenta, kad srce postane ovako, Allah mi neminovno, tvoje će tijelo se pokoriti Allahu, smatra gospodar svjetova. Znači, jako je bitno da radim na srcu. Kako radim na srcu? Čitati Allahu, slušati Allahu, slušati o džennetu, o džehennemu, o stanju u kaburu, kako bi se srce šta pokrenulo. Lijepe primjere selefa, kako su obožavali Allaha smolatala i obožavanje Allaha smolatala gospodara svjetova i pridržavanja i pravila koje mi spominjamo. Znate, hadis poznat, zaista kaže čovjekom, zaista u tijelu ima komad, ili komad mesa, ili gruda mesa, ako ona bude ispravna, ispravna će biti šta? Tijelo, ako ona bude neispravna će biti šta? Biće u stvari pokvaren ostatak tijela. I zaista je to kaže šta? Srce. To je temelj. Znači, ovo pravilo, istikamet, osnova istikameta jest istikamet šta? Srca. Zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kaže, jevme la jenfau malu ala benu na dan, kada neće koristi niti metak, niti sinovi. Šta će koristi? Illa men et Allahe bi kalbin selim. Osim ko dođe Allahu sa zdravim srcem. Sa zdravim srcem. Lami, ovi prsti te ne bi znao. Je li dug, je li kratak, imaš ruku, ne imaš ruku, noga, sve to Lami najmanje važno. Najbitnije šta je u srcu. Lam da si savršen u tijelu, a srce pogano, jadan si. Da imaš najveće mane fizičke u svome tijelu, najveće mane, a srce ti zdravo, Allah mi, glavu tebi. Glavu tebi, glavu bi na onome svijetu. Dobro, četvrto pravilo. Kada pitam istikame, traži se od roba da potrefi pravu stvar, a ako ne može, da onda bude blizu nje. Tražiš roba da potrefi, da budeš na pravom putu. Ako ne možeš, onda budeš blizu nje. Znači, traži što tebe da potrefiš istikamu. Ako je ne možeš potrefi, budi blizu nje. Šta ovo znači? Sad ću vam ja objasniti. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, inne dine yusr. Zaista je din lahk. Znači, lahka vjera. Ova vjera je lahka. Ve le yushade dine ahadun illa galebehu. Neće niko, kaže, žestoko se odnositi prema vjeri, a da ga ona neće pobijeti. I ovo je sa primjer isto vidio, lahka priča. Ljudi uzmu teret u vjeri, a ne mogu da ga ponesu, jer samo padnu. Ali sad, ono što sada tiče, kaže poslanik, fasaddidu wa qaribu, potrefite pravu stvar i približavajte se. Potrefite pravu stvar
i približavajte se. Šta znači potvrdite pravostana stvar? Budi na sunetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I trudi se da budeš na istikametu. Trudi se da budeš na istikametu. Dobro, čovjek kaže ne mogu. Čovjek kaže ja ne mogu. Ja ne mogu ostaviti alkohol. Ja ne mogu ostaviti drogu. Ja ne mogu ostaviti cigaru. Ja ne mogu raditi neke stvari koje mi islam traži. Šta ćemo njemu reći? Približavaj se maksimalno. Ali nemoj. Ako neku stvar ne možeš da radiš, ne možeš da radiš ono što ti je naređeno. Ili moraš da radiš ono što ti je zabranjeno. Jednostavno si strah ste pobjedili. Kažem, približavaj se. Pa to ovo se čak odnosi na, braću, na ovaj hadis, odnosi na čovjeka koji zdrži i vjeri. Da maksimalno se približava opet, jer ne možeš uvijek biti na istikametu. Ne možeš biti na istikametu stavno. Dokad da čovjek stavno ne može biti na istikametu, isto između ostalog, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, فَاسْتَقِيمُوا إِلَيْهِ وَاسْتَقْفِرُوا. Kaže, budite na istikametu ka njemu, ka Allahu, kad držite se pravog puta, i tražite oprost od njega. Kad je došao traženje oprosta? Jel poslije nekog grijeha, kad je spomenuo to? Poslije istikamet. Kažu šenjaci, ovo je pokazatelj, jedan mali pokazatelj kuranskog ajeta, jer ovaj dio ukazuje da čovjek ne može biti uvijek na istikametu. Da ne može biti na istikametu. Da moraš lutati. Da moraš nekad pobjeći, moraš pasti. Zato Al-Hafid ibn Rajab kaže, obavijestili se poslanici sallallahu alejhi ve sellem da ljudi ne mogu, kaže, biti uvijek na istikametu. Šta znači, kaže, ono misli o istikametu koji se traži. Zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Imam Ahmed, i ovo je taj dokaz, kaže, istakimu valen tuhsu. Kaže, istakimu, budite znači na tom pravom putu. Valen tuhsu, a nešto moće obuhatiti ili prebrojati. Nešto moće obuhatiti. Što znači, ne može biti uvijek kako treba. Fula ćeš u svome životu. A onda traži oprost i bude na blizu. Približava se vasimo, trudi se. Dobro, peto prvo. Istikamet se veže iza, da otvorim malo prozor. Ne, ovaj, stvari, molim te. Ovaj, ovdje. I prošli put sam vas pozdravljam prozor. Kad vidim neke vas u jaknama, još bude dobije. Dobro, gledajte. Istikame se veže iza govore, iza djela, iza namjere. Zato Ibn Qayyim u knjizi Medarid Salikin kaže, istikamet se veže, kaže, za govore, za djela, za stanja i za nijet. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neće, kaže, biti ispravan čovjek koji ima, to jest ima roba, sve dok mu ne bude ispravno srce. A gledaj sad moment. I gledaj dalje nastavlja poslanik. Vala istakimu kalbuhu hata istakima lisanuhu. A neće mu srce biti ispravno sve dok mu ne bude ispravno, ispravan jezik. Sad je ovdje interesanta stvar. Neće biti srce ispravno sve dok mu ne bude ispravan jezik. Šta je osnovno istikamete, u srcu ili jeziku? Ili jeziku ili srcu? Pa zašto kaže poslanik, neće biti ispravno srce sve dok mu jezik ne bude ispravan? Ne može jezik upaciti. Jezik pokazuje što je u srcu. Jezik pokazuje što je u srcu. Razumijete? Jezik je prevodilac tvojom srcu. Jezik govori, jezik u stvari govori u ime srca. I zato jedna i druga stvar šta? Mora biti ispravno. Nemoguće da čovjek bude ispravno srce, a da mu je pogan jezik. Ili da mu je pogano srce, a da mu je ispravan jezik, kad ta će nešto reći? Kad ta ćeš otkriti njegovu tajnu i vićeš? Zato su dolazili ajeti koji govore o stanju munafika. Munafici se vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem su nekad dolazili sa nekim govorima koji su strašno teški, izvode iz vjere. Podmah Allah šan kaže, ima ljudi koji kaže, ima i takvi koji govore to i to, govore to i to. Ne mogu da drže svoje nevjerstvo i prsina. Ne možeš ti držati nevjerstvo i prsina. Moraš izletiti. Moraš izletiti. I zato poglavlje, zapamti me dobro. Poglavlje jezika je jako bitno kada je u pitanju poglavlje istikameta. Jezik kao jezik je sada jako bitan kada je u pitanju poglavlje istikameta. Znači, da li ćeš biti na istikametu ili nećeš biti na istikametu. Zato jedan učenik, od dio učenjaka govorio, kaže al mer'u bi azvarihi. Kaže, čovjek se gleda shodno svojim dvijema stvarima koje on ima. Shodno svojim dvijema malim stvarima koje ima. Koje su te dvije male stvari koje ti imaš? A tu je tvoje gledalo. Mala stvar, jezik, brać, mala je. Srce malo, tako mali komad. A ti si to. Ti si to. Allah. Kaže, došlo u hadisu, imam Tirmizi, bliži.
Kaže, i da asbaha ibn Adem, kada osvane sin Ademov, zaista, kaže, dijelovi tijela, kaže, čiste srce. Pa šta govori? Sad, kaže, tijelo govori, čitavo tijelo govori srcu. Ittaqi Allahe fina, kaže, boj se Allaha pa pitaju nas. Boj se Allaha pa pitaju nas. Fa innama nahnu bika, kaže, mi smo, kaže, sa tobom. Fa in istaqamta istaqamna, pa ako ti budeš na ispravom putu, i mi ćemo biti na ispravom putu, tijelo će biti na ispravom putu. To je svi tu u džennet. Ako ti skreneš, kaže, mi ćemo skrenuti, kaže. To je, bit ćemo šta? U vatri. Šesto pravilo. Ja mislim, imam te pravila, ne zaboravim sam koliko imam, ili 10. Kaže, ne može biti istiqamet osim lillahi ve billah. Osim radi Allaha i sa Allahom. Ne može biti istiqamet osim radi Allaha i sa Allahom. Šta znači radi Allaha? Da budeš iskren, da iskreno radiš djela radi Allaha. A šta znači sa Allahom? Ovo je moment bitan. Da se pouzdaš Allah. Da te Allah pomone u tome. Da traži Allah da te pomone. Zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ja sam dosta više stvari spomenuo, ali nemam vremena stvarno, da se bio malo duži, da je preskačen. Kaže, a u suštinu vam spominjem, Fa'budhu wa tawakkal alayh, kaže Allah, obožavaj ga i osloni se na njega. Koliko je bitno da se na Allah osloniš kada pitam šta? Obožavanje. A ajet kad smo malo prispomenuli, samo tebe obožavamo i samo tebe pomoć tražimo. Isto ovdje sad tražimo, sa Allahom istikamet. I hadis kaže, zatvori ti ako ti puši. Meni je ovo dovoljno, ne znam vama tamo. Kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ihris ala ma yanfa'uk. Budi ono, kako kaže, ihris ono. Kao ono, radi ono što ti koristi, ali nisam ono radi, ono... Žudi za tim, ali kako te mi nije, fali mi, a? Slijedi. Ma hajde to smisla, ali ihris, ihris ono, baš ono da... Kao što je gledati za paradu. Pa eto, žudi za ono što ti koristi, hajde, možemo tako. Jahris, kao ono, pazi, kao ono, pazi dobro na ono što ti koristi. Kaže, wasta'in billah i traži pomoć Allah. Traži pomoć Allah. Sedmo pravilo. Obaveza je na robu. Ovo je jako bitno pravilo, ovo moramo razumjeti. Kroz ovo pravilo što ga mnogi nisu razumjeli, Allah mi je skrenuli sa istikamet. Pa ću se zavljati. Obaveza je na robu da se ne oslanja na svoje djelo. Da se ne oslanja na svoje djela. Bez obzira koliko ona bila dobra i velika. Obaveza jednog roba. Da se ne oslanja na svoja dobra djela. Bez obzira koliko ona bila velika. Šta ovo znači? Nemoj da te zavede tvoj ibadet. Nemoj da te zavede tvoj zikr. Ja stalno spominjem lahbalo. Već sebi vidiš u dženetu. To je greška isto ovo. Ovo je velika greška. Ja sam sam nikad džanet, ja klanjam noći namaz, ba. Ja klanjam noći, pitao ga, nije. Ja noći namaz klanjam, ja Davudov post postim. Imate ljude, i badet ga uništi, i badet ga uništi. Ne, nemoj da te zavaraju tobe tvoja dobra djela. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znate hadis. Neće nikoga od vas uvesti u džene, šta? Njegovo djelo. Pa zar i ti Allaho poslanče, kaže čak ni ja. Illa yataghammadani Allahu bi magfiratin wa rahmatin, osim da me Allah obuhvati sa svojim oprostom i sa svojom milošću. Sa svojom milošću. Hadis, vraćam se na hadis, istaqimu wa la tuhsu. Držite se istiqame, ali nećete šta obuhvatiti. Dobro, još sam ostal dva pravila, ili tri. Kaže, ko bude upućen na dunjalku, ko bude upućen na dunjalku, da se drži siratullah. Sirat je put. Allahov put. Siratullah. Napišite ovako siratullah. Allahov puta. Je sam rekao na dunjalku? Ne stoji. Bravo, na dunjalku. Biće upućen na onome svijetu preko sirata koji je postavljen iznad džehennema. Hađi, a ti ako je slobno slon se nazivi ako ti je malo teško da sjediš tako? Jel imam stolica, sjedi hađi gore, sjedi molim te. Nekako mene nezgodno da ja gore budem sjedim, dajte mu stolicu, Nemo, ne, hađi, ja moram na stolicu.
Ađe, ovo nas srce. Slamota. Kako smo rekli? Ko bude upućen na dunjavku, bit će upućen i ne... Ne, nemoj molim te, ovdje što zapisano, sve zapisano. Ko bude upućen na dunjavku da se drži Allahovog puta, bit će upućen na onome svijetu preko sirata. Preko sirata, to je koji je postavljen iznad džehennema. Praćom na sudnjem danu, Allah će postaviti sirat. Prevećemo ga kao most iznad džehennema. Ali teško je reći most, zašto? Zato što je taj isti taj most tanji od sablje. U stvari oštri od sablje. Tanji od laki. I bit će ljudi, će biti tjerani da pređu preko tog sirata. I njihov prelazak preko tog sirata različkova se shodno njihovim djelima i istikametu na ovom svijetu. Njihov put i prelazak i brzina prelazak preko tog sirata, a dole je džehennem, znači ima, moraš imati cijelo vrijeme svijest o tome. Gora je situacija to što je dole džehennem nego što je on oštrio od lake, tanje od lake oštrio sam. Vjerujte, to je gora situacija. I tu su kuke koje čupaju. Shodno tvojim djelima i shodno tvojom istikametu na ovom svijetu, znači. Allahu akbar. Pa kaže Ibn Qayyim, kaže ko bude upućen na ovome svijetu, da se drži Allahovog siratu, Allahovog pravog puta, koji, preko koje, zbog kojeg je Allah poslao poslanike i spustio knjige, bit će upućen, kaže, tamo na onome svijetu, na pravi put, da ide, kaže, i bit će korek upućen, kaže, ka pravome putu, ka Allahom dženetu, ka njegovoj kući i njegove nagradi. Sve to zbog tvojeg istikameta na dunjalku. Zato kad hoćeš da uradiš neko ružno djelo, dobro razmisli. Ideš preko sirata i shodno tvome ne istikamitu na ovome svijetu, kad udraš to djelo, toliko ćeš biti opasan gore. Imaćeš opasnost gore. To kako kažemo, što se više čovjek bude držao na ovom putu, Allahom putu na dunjalku, to će mu stabilnija noga biti. Njegovo stopalo će biti stabilnije na siratu na ovome putu. Neki će padati ti vam. Gaziš čovječ, gaziš. Ali šta? Shodno tvome sirat. Pa će neki plis preko tog sirata gore na onome svijetu ko munja, neki će ko treptaj, neki će ko vjetar, neki će ko brzi kunjanik, neko će se truditi, neko će borat samo da hoda, a neko će ići ono kako, na nogama i rukama, puzati i kleđe i svašta nešto. Kaže, ve minhum al mahdušu musallam, kaže poslanik, a bit će oni koji će biti kao ono zgrabljeni ali spašeni, strgnuti, otrgnuti, a spašeni. Šta će to? Kuke će grabiti, braćo. I zabit će mu se u ruke, u tijelu, u nogu. I on će se čupati, znam s koji su to bolovi, ali će biti spašen. Kao kuki će samo zgrabiti jedan dio njegovog tijela, pa će prijeti preko sirata. A i bit će oni, kaže, koji će biti šta? Gurnuti. Gotovo. Da, treba li da drži sirata na onom putu? Treba li drži isti kamen? Znači, treba da razmišlja čovjeka to? Subhanla. Kaže Allah, hel tuđzevne illa ma kuntum ta'amelun, hoćete li biti nagrađeni osim onako kako ste radili. To su kuke, braćo, koje čekaju da ti zgrabi. Kaže Allah, ve ma rabbuke bi dhallam lil abid, a tvoj gospodar ne čini nepravdu svojim robovima. Kaže Allah, da men kane, ovaj ajet je strašan, da men kane fi hadi ama. Ko bude po pitanju ovoga, kaže, slijep, fa huve fil ahireti ama, on će na ahiretu biti slijep. On će na ahiretu biti slijep. Fa huve fil ahireti ama, ovaj adale se bila, kaže, bit će u zavodu na pogrešnom putu. Dobro, deveto pravilo, ostane su još dvije. Znači, deveto i deseto pravilo. A to je da strasti i neznanje u zagradi stavi smutnje. Odvraćaju od isti kameta. Da strasti i smutnje odvraćaju isti kameta. Naime, čemu se radi? Čovjek koji slijedi svoje strasti, prelazi Allahove granice. To je pokazatelj pokvarenosti njegovog djela. A čovjek koji slijedi koji je u stvari u neznanju i živi u smutnjama, to je u stvari pokazatelj pokvarenost ili neispravnost njegovog znanja. A jedna druga stvar te šta? Košta isti kamet. Jedna druga stvar te košta isti kameta. Pa jedne prizadnike je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nastao liniju. Kaže, ovo je hada sabilullah, ovo je Allahov put. A nakon toga nastao druge linije, s lijeve i desne strane, ove linije, ovog Allahov pravog puta. A kaže, a ovo su, kaže, putevi. A na svakom putu, kaže, od ovih puteva, kaže, ima šetak koji poziva ka njemu. I to je pravilo. Kažu,
Selef je znao reći, kaže, šeitan priđe čovjeku, ga ono kao pomiriši. Pa ako vidi da puno propušta Allah vjeru, kao nemara prema Allahu vjeri, dođe mu sam, da li sa fitnama i smutnjama, to jest neznanjem, ili sa strastima, koji je puno propušta Allahu vjeru. Dođe mu sa strastima, pošto on se opustio. A ako vidi da čovjek drži Allahu vjeri, ubacuje mu, kaže, smutnje. Jer ne može ga, ga pobiti sve strane, pa mu samo ubaci. Ubaci. I znam ljudi, Allah mi znam i koji su pali kroz ovaj rat. A možda ovo je sad, ovaj hadis što ću sad spomenuti, jako je bitak li pitanje vas stvar. I volio bi stvarno da obrate pažnju, čak i ako ste umorni, ako se nekima spava, molite da, molim vas da obrate pažnju na ovaj hadis. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, slikovi primjer, kaže, dareb Allahu, prevodim odmah, kaže, dao je Allah primjer pravoga puta. Kaže, evo pravi put. Vala džembetej, kaže, a na obadvije, a na obje strane ovoga pravoga puta su, kaže, zidovi. A na zidovima su otvorena vrata. A na vratima su spušteni zastori. E sad zamisli put, put imaš pravi put, zamisli se koji to, sa dvije strane je zid, na zidovima su vrata i zastori. A ovaj put, pravi je put, pravi put. Kaže, a spazi sad, sada vrata, šta je na vratima? Nije rekao poslanik, na vratima su katanci, željezna vrata, šta je rekao? Zastori. Šta znači, kroz ova vrata, nasloni se malo, odmah ćeš ući. Pazi, kao da ti kaže poslanik Salosem, kad su pitanje ova vrata, lahko ćeš ući u njih. Ili kroz njih. Isplatno se ući, sad ćemo da vidimo. Kaže, a na pravom putu ima, kaže, sad na tom pravom putu, kaže, ima vaiz. Ima vajs koji govori, o ljudi, uđite na pravi put, kao držite se pravog puta i nemojte skretati. I na tom put, kaže, iznad gore, kaže, ima glasnik koji, kad neko hoće da otvori, uđe kroz vratu, stvar, ne treba ih otvarati, to su zastre. Kad hoće neko da uđe na ta vrata, taj glasnik od osnovu kaže, teško tebi, nemoj ih otvarati, ona sve će otvorena. A na zastre, samo ga makniš, nemoj ih otvarati, ako ju otvoriš, ućeš. Kaže dalje, poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pravi put, šta je pravi put? Šta je došlo u ovom hadisu? Kaže, pravi put je, kaže, islam. Pravi put je islam. A ovi zidovi sa dvije strane puta su, kaže, Allahove granice. Kuda se može ući? Prijeći kroz te Allahove granice? Tu su vrata. Pa zato, kaže, otvorena vrata su, kaže, Allahove zabrane. Kako je teško ući u te Allahove zabrane? Tako kako su šta? Pa je skoro otvorena. A kaže, a daja, ili glasnik koji poziva na to putu, jeste, kaže, Allahov zikr. A daja, kaže, koji je iznad puta, to je, kaže, vaiz u srcu svakog muslimana. To je vaiz, a to je tvoja istikama. To je tvoja istikama. Da li ćeš ući kroz vrata ili nećeš? Da li ćeš ući kroz vrata ili nećeš? A međutim, šta je poenta ovdje? Jer mi smo rekli da... Šta je poenta u ovoj stvari? Pojedite u tome da sa oba dvije strane istikame, mi govorimo istikame, sa oba dvije strane istikame može zalutati. I pripada se dobro. Dobro, deseto pravilo. Kaže da oponašanje oni. Srpci se još malo molim vas. Žao mi je da je ne spomenem sve. Oni koji su izazvali na sebe Allahu i srđbu. I oni koji su u zavodi, znači po našoj jedne i druge skupine, odvodi, ne biš, udaljava od istikameta. I oni koji su u zavodi, isto udaljava od istikameta. Sura Al-Fatiha, poznata stvar, ide na put na pravi put, a ne na put oni koji šta? Srđu na sebe navjeli ili koji zavutali. Oni koji srđbu nazvali na sebi, ko su? Židovi. Znači, oni su znali, ali nisu šta? Radili. Znali, a nisu radili. I svako onaj ko radi ovako, on je poput Židova. A kršćani? Nisu znali. Oni nisu znali pa su radili. I svako onaj ko radi po neznanju, liči na njih. Znači, ili si u zavodi, ako si u zavodi, ili si poput ovih, ili si poput onih. Ja vremena pričam o ovom kradima, ovom pravom masu nije mogu više da spominjem, ali eto. Jedno novo pravilo koje sam ja dodao sam od seba, to je, sigurno je što se tiče iskameta, jako bitno, samo ću ga spomenuti, nećemo ga ništa ne o njemu govoriti,
Elmeru ala dine halili, hadis poslanika sallallahu alaihi wasallam, čovjek je na vjeri svoga najboljeg miljenika, najdražeg miljenika. Čovjek je na vjeri svoga najdražeg miljenika ili brata. Mislim da, ako hoćeš da znam kakve si vjeri, sam pokaži svog prijatelja, sve si mi rekao. I na kraju završi sa dva ajeta koja ću prevesti. Molim Allaha da budemo od onih koji su na istikametu. A prije toga govori Šeho Slantine kaže Adimu kerame, najveći vid kerameta. Šta je keramet? Čudo. Na naravna pojava koja se desi muslimanina, Allah smo htjela podari čovjeku vjerniku da ukaže na njegov iman ili da ga očisti u njegov vjer. Kaže, najveći stepen keramet, najveći keramet jeste da se držiš istikamet. Da se držiš, znači da tjela da, da hodaš po vodi. To ti je manji keramet nego to što ti je dao da se držiš da istinski njegov vjer. Zapamtite to dobro. Da te neprijatelj puca na tebi, polazi metci kroz tebe i ostane živ. To je manji keramet nego da se držiš istikamet. I na kraju ajet kaže Allah subhanahu wa ta'ala, to je zašto da se držimo istikameta. Inna ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Oni koji kažu naš gospodar je Allah i nakon toga istiqamu, to je istikameta. Tatanazzalu alayhim al-mala'ika, spuštaju se meleci koji govore, sad ova jako bitna dva svojstva su bitna. Ella tahafu wa la tahzanu, nemojte se bojati, nemojte tugovati. Zašto baš ova dva svojstva? Umiru ljudi, treba da uđu u džennet, da spasi džennema. Strah bude za ono što će doći, šta? U budućnosti. U budućnosti. A tugovanje, zašto tuguje? Za ono što je prošlo. Kaže, kao da malice govore, nemojte tugovati za svoju prošlost i nemojte zabojati svoje budućnosti. Ko? Istakamu. Allah mi spustit ćete se, malice, reći ćete uzim. Malice. Za koga? Oni koji kaže naš gospodar, Allah drži se pravoga. Doći ti, melec reći ti ovo. Melec ti dođe, zato dođe melec, Allah agmer. Nemoj se bojati, nemoj tugovati. Pa i dalje, motivacija nova od istih ti meleka. Vepširu bi džennetil leti kuntum bihi, leti kuntum tu adun. Radujte se džennetu koji vam je običan. Nahnu alijak, mi smo vaše vlije. I na dunjaluku, i na ahiretu, Allah agmer. Ako se na istikame na dunjaluku, mi smo sad tobom. Meleci govori. Kaže, velikum fiham, pardon. Rabširu ibu dženali, jes. Kaže, fil ahir, velikum fiham ma taštihem fuskom. Vidite, u njemu kaže, imate ono što vaše žude. Znači, vaše duše žude, ti koji ste iz kametu. Imat ćeš ono, znači, tvoja duša žudi, trebuješ u dženetu. Velikum fiham ma ta daun, u njemu ćete imati ono što budete zvali, tražili. Nuzula iz Gafuri Rahim, kaže, boravište od milostivog i samilosti. Jel vredi iskamet, jes jedan ajet, još jedan ajet koji isto počne kao ovaj. Inna levdina kalu rabbuna Allah, oni koji kažu naši gospodar Allah, thumme istaqamu, pa se drži iskamet. Kaže Allah, isto majetu, isti način. Slijedi isti način, kaže, fala haufun alayhim, wala hum yahzanun, to jest isto značenje, nema straha za njih, jer neće tugovati. Ono majte isto kaže, nema straha za njih, kad tamo kaže nemojte se bojati, nemojte tugovati, on kaže nema straha za njih, neće tugovati. Šta kaže dalje? Opet ista nagrada. Ulaika ashabul džennati hum fiha, ulaika ashabul džennati halidina fiha, on će biti vlasnici dženneta, vječno će tu boraviti, jazaen bima kanu yamelun, nagrada za ono što su radili. Šta su radili? Prvi ovaj ajet, thumma istaqamu. Molim Allah da nas učine onih koji izdrže i istikameta, da budemo onih koji se voli na ime Allah, smatra gospodara sve to, molim ga da nas obaspe svojim rahmetom i milostru, a ne to ustanu, Allah.